U otvorenom ramazanskom programu ponovno idemo do Kladnja, tamo nas čeka naša reporterska ekipa sa novom ramazanskom pričom. Pretpostavljam da je ovoga puta riječ o planovima i radu Medžlisa islamske zajednice Kladanj i vjerskom životu. Avdo, da li sam u pravu? Tako je, Sabina, u pravu si. Srdačne selame upućujemo po drugi put iz Kladnja. Moj drugi sagovornik je predsjednik Medžlisa islamske zajednice Kladanj, Hadži Selman Busnov. Hadžija, eselamu alejkum i dobrodošli u naš ramazanski program. Aleikum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ovom prilikom evo želio bih da poselamim i pozdravim posebno sve gledaoce i gledateljke Tuzlanskog kantona. Posebno evo da se zahvalim Tuzlanskom kantonu na praćenju ovih islamskih ramazanskim aktivnostima na području našeg kantona i ujedno svim vjernicima, muslimanima, bošnjacima da poželim sretne hajrli ramazanske dane, Ramazan Mubarek Olsun. Da li ste zadovoljni radom Medžlisa islamske zajednice Kladanj? Poznato je da su izbori u islamskoj zajednici izvršeni, obavljeni krajem prošle godine, tako da nakon izbora konstituisani su organi u međusobama islamske zajednice i nakon formiranja tih organa u međusobama mi na području međusobama islamske zajednice Kladanj smo donijeli odluku da izvršimo prvo obilazak svih džemata na području Medžlisa islamske zajednice iz razloga kako bi sagledali trenutno stanje na području Medžlisa islamske zajednice i kako bi identifikovali sve probleme. Tako da smo izvršili u proteklom periodu ovom od proteklih izbora i uglavnom smo identifikovali i odredili prioritete u rješavanju tih problema. Uglavnom, sagledavajući cjelokupno to stanje, mi smo na izvršnom odboru konstatovali da je stanje na području Medžlisa islamske zajednice Kladanj zadovoljavajući. Evo, predsjedniče Busnov, u kakvom je stanju vakufska imovina? Poznato je široj javnosti da je Kladanj jedna bosanska čaršija. Tako da smo na području same čaršije imali 9 džamija. Međutim, kasnije, posle rata, Drugog svjetskog rata, došlo je do restitucije, do oduzimanja te imovine vakufske i došlo je do rušenja tih određenih džamija. Sada na području samog općine, na području same čaršije imamo 3 džamije. Posebno mi izdvojio ovu našu Kuršumlija ljepoticu. Jer je potiče iz te turske osmanske vladavine i mislim da je to jedan primjerak vjerskog objekta džamije na području čitavog kantona, pa Bosne i Hercegovine šire poznato. Što se tiče vakufske imovine na ostalim drugim dijelovima naše općine, uglavnom ta vakufska imovina je što je ostalo, znači u vlasništvu islamske zajednice, Medžlisa islamske zajednice, mi smo ustupili tu vakufsku imovinu na korištenje džematima. I naša intencija izvršnog odbora je bila da se ta imovina proba koristiti u svrhe kako bi se određena materijalna sredstva stekla, kako bi džemati mogli da koriste ta materijalna sredstva za svoje jačanje, normalno i za svoje funkcionisanje. Mi smo nedavno imali jednu tematsku sjednicu posebno oko vakufske imovine. Tako da smo, eto, nakon dugo napora, bilo je pokušaja i ranije izvršnog odbora, da se formira komisija oko identifikacije te vakufske imovine. I mi smo, evo, na toj tematskoj sjednici donijeli odluku
i formirali komisiju koja će izvršiti identifikaciju te vakufske imovine. I sagledavajući cjelokupno stanje u društvu i što se tiče te vakufske imovine, mislim da je ona sada u pozitivnom, dobrom stanju. I nastojaćemo, naša intencija, evo rekao sam, da je uglavnom privedemo svrsi, da se koristi i da se koristi za potrebe Mešta islamske zajednice Kladanj, odnosno džemata. Kada je u pitanju infrastruktura, šta se to uradilo u proteklom periodu i imate li neke projekte koji se trenutno realizuju u ovom periodu? Pa imamo mi urađeno više projekata na području Mešta islamske zajednice i imamo trenutno aktivnosti u džematu Kuršumlija. U Gojakovićima se radi prekrivanje kupole džamije. To je džamija ranije već urađena i pojavila se vlaga i tako da u Gojsalićima, da, prekrivanje te džamije. Dalje imamo u Tuholju, džemat Tuholj, također imamo jednu staru džamiju gdje već počela da propada. I tu su sad aktivnosti, znači to je u toku taj projekat, sredstva su obezbijeđena da se prekrije kako bi se zaštitila od daljeg propadanja. Što se tiče ova dva projekta, tu smo uglavnom u saradnji sa Federalnim ministarstvom za raseljena izbjegna lica, zatim u saradnji sa opštinom Kladanj, načelnikom našim, i džematlija sa svojim dobrovoljnim prilogom uglavnom smo uspjeli zatvoriti konstrukciju finansiranja ta dva objekta. I imamo još aktivan objekat Ravne, džemat Ravne, u kojima vršimo pripreme. Evo, trebali smo to do Ramazana, međutim, neke stvari se nisu poklopile, ali je tu završen projekat i finansijska sredstva su obezbijeđena. Grijanje uvodimo u džamiju u Stariću i tu preko jedne humanitarne organizacije Katar smo uspjeli financijski zatvoriti tu konstrukciju u saradnji sa džematlijama. Međutim, vodeća uloga i što se tiče i financija i koorganizacije projekta i ostalog je uradio Međus islamske zajednice u Kladnju. Poznati ste da imate vrijedne džematlije, radilo se po svim ostalim džematima u proteklom periodu. Ona, imamo posebno onaj uređenja mezarja, to je kod nas sad aktuelno. Vjerovatno vide džematlije jednog džemata pa se uključuje i drugog, tako da smo imali onaj ovdje posebno, bih istakao ja, gradsku mezarje Tabine njive. Ogromna sredstva su uložena, urađeno je puno posla i još ima, evo, nije još završene te aktivnosti. Također, isto tu je dosta nam pomogla Federalno ministarstvo za raseljena izbjegla lica, općina, jer ne može mi projekat bilo koji kad radimo, mora biti neki novac koji se mora da se osigura projekat, tako da mi tu dobru saradnju ostvarujemo sa načelnikom. U svakom trenutku je pritekao u pomoć, uložio je sredstva da bi mi mogli realizovati te projekte. Znači, to je tako proceduralno i sreće imamo da imamo tu dobru kvalitetnu saradnju sa načelnikom općine. Evo, Hadžija, kada je u pitanju Ramazan, da li ćemo ove godine imati organizovan zajednički iftar u Kladnju? Što se tiče iftara, svake godine na području opštine Kladanj smo mi imali organizovanje iftara na otvorenom. Tako da je planirano i ove godine, imamo plan tog zajedničkog iftara na otvorenom prostoru, ako nam bude dozvolilo vrijeme. Međutim, kod nas je tradicionalno da ima i svaki džemat organizuje svoje džematlije taj zajednički iftar, zavisi od vremena, da li vani, da li u džematskim tim prostorijama,
odgovarajućim. Tako da smo i ove godine imamo programom, nam je sve to predviđeno, imamo to na programu po datumima vremenskim kada se to održava. Hadži, evo za kraj našeg razgovora jedna hedija za vas koju je obezbijedio naš prijatelj Međunarodni forum solidarnosti Emaus. Izvolite. Hvala, ja bih se zahvalio i donatorima, a hvala i vama kao Tuzlanskom kantonu zbog stvarno svih aktivnosti koje sprovodite na našem, promovišete i naš kanton i evo, kao što vidimo, i naš međus. Hvala vam puno. Hvala vam još jednom. Sabina, toliko za ovo naše drugo javljanje iz Kladnja. Prije nego se zahvalim, Avdo, ako me čuješ, ja bih te pitala kakve su vremenske prilike u Kladnju, da li je počela kiša i hoće li biti kakve oluje. Nadam se da neće, da će kiša dobro biti za ove proljetne usjeve. Za proljetne usjeve sigurno kiša već pada u Kladnju. Oluje ne znamo da li će biti, ne možemo sa sigurnošću ništa reći. Uglavnom, kiša pada.